U Sarajevu još jedan protest Pravda za Dženana. Otac stradalog mladića poručio da ima nove dokaze o ubistvu svog sina. Nenajavljena posjeta kosovskog predsjednika Hašima Tačija i prisustvo specijalnih snaga Kosova na jezeru Gazivode izazvali dodatne tenzije između Srbije i Kosova. Svečano otvoren 58. Internacionalni teatarski festival MES. Cijenjeni gledaoci, dobro veče, pratite treći dnevnik Federalne televizije. Po treći put od 26. marta na apsolutno neprimjeren način ugrožen je mir, napadnut mir i pokušano da se od Srbije dobije odgovor koji bi Priština mogla da iskoristi. Zajedno sa jednim dijelom međunarodne organizacije da sataniziraju Srbiju. Izjavio je to u vanrednom obraćanju javnosti predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon današnjih dešavanja na sjeveru Kosova. Naveo je kako je današnjim, kako je rekao, nasiljem pogaženo nekoliko sporazuma i akata i da su prištinski predstavnici pokazali da ih ti sporazumi ne obavezuju i kako je dodao, što je još gore, da za to imaju podršku prije svega svojih zapadnih saveznika. Da sam preterao u ovoj oceni, neki su se trudili ceo dan pojedini međunarodni faktori, deo prištinskih medija, deo srpskih medija, da stvari banalizuju i da sve pretvore u običnu šetnju i kafu. Malo su se našalili, prošetali dugim cevima, neke ljude maltretirali, završili tu priču i vratili se nazad. Oni su pokušali na svaki način da pokažu da ih ti sporazumi ne obavezuju, i što je još gore, da za neobavezivanje tim sporazumima imaju podršku pre svega svojih zapadnih saveznika. Inače, nakon Vučićevog naređenja, danas su Vojska Srbije kao i sve policijske snage stavljene u punu borbenu pripravnost zbog dolaska kosovskih specijalnih jedinica na sjever Kosova i raspoređivanja oko jezera Gazivode. Iako se prvobitno špekulisalo o zauzimanju hidrocentrale na tom jezeru, ispostavilo se da je riječ o pratnji kosovskog predsjednika. Kosovski predsjednik Hašim Tači boravio je na granici Srbije i Kosova, tek od brane na jezeru Gazivode, odakle je otišao u pratnji kosovske policije. Kazao je da je u pitanju rutinska posjeta jezeru, jer on voli obilaziti ljepote svoje zemlje. Sa ovog prelijepog mjesta i područja Kosova, važnog energetskog i poljoprivrednog resursa Kosova, šaljem poruku svim stanovnicima Kosova da sarađuju za bolje evropsko i Kosovo u NATO-u. U Briselu dijalog se nastavlja. On će biti za mir, stabilnost, za pomirenje, za uzajamno priznanje, za Kosovo i Srbiju i euroatlantsku perspektivu. Međutim, njegova nenajavljena posjeta tom području koju su osiguravali pripadnici kosovskih specijalnih jedinica ROSU izazvala je opću pometnju. Sve dok konačno nije bio poznat razlog njihovog prisustva u tom području, iz različitih izvora su stizale oprečne informacije. Srbijanski mediji su špekulirali da je riječ o zauzimanju jezera i hidroelektrane, a srbijanski zvaničnici su pominjali i hapšenja. Upali su i u Centar za ekologiju i sport u Zubinom potoku, gde su ljude bez ikakvog razloga vezali i uhapsili, samo sa jednim ciljem. Dakle, samo sa jednim ciljem, a to je da zauzmu, da zastraše, da zaplaše ceo srpski narod na Kosovu i Metohiji. Kosovska policija navodi da su se specijalci povukli s lokacije oko jezera Gazivode i kategorično demantiraju informacije o hapšenjima, no zvaničnici u Srbiji ustrajavaju na njima. Iz Beograda poručuju da se prema svim međunarodnim dogovorima i rezolucijama jedinice ROSU nemaju pravo pojavljivati na sjeveru Kosova. Tenzije su tokom dana podignute do te mjere da je srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić naredio stavljanje srbijanske vojske i policije u stanje najviše borbene pripravnosti. Odluka koju u Beogradu odobravaju.
Srbija mora odmereno da reaguje. Mislim da je ova reakcija od najviših naših zvaničnika apsolutno umerena, da je ona preventivna i da će sprečiti nastavak bilo kakvih eventualnih incidentnih situacija danas sa ovim prisustvom tih njihovih specijalaca. Politički predstavnici kosovskih Srba ucenjuju da dolazak pripadnika ROSU na jezero Gazivode predstavlja napad na mir na sjeveru Kosova. Napominju da su građani ogorčeni i uplašeni, a od Srbije očekuju da ih zaštiti. Iz Evropske unije pozivaju na smirenost i uzdržanost sa svih strana, navela je glasnogovornica šefice evropske diplomatije Maja Kocijančić. U nastavku o vijestima iz naše zemlje. Uz povike "Hoćemo pravdu", brojni građani okupili su se ispred Narodnog pozorišta u Sarajevu kako bi dali podršku porodici Memić u borbi za otkrivanje istine o stradanju Dženana Memića. Njegov otac Muriz poručio je da ima nove dokaze o, kako je rekao, ubistvu svog sina, te da neće odustati dok odgovorni ne budu procesuirani. Inače, kantonalni sud u Sarajevu izrekao je nepravosnažnu oslobađajuću presudu Ljubi Bekri Seferoviću za izazivanje i prikrivanje saobraćajne nesreće u kojoj je smrtno stradao Dženan Memić. Novi protesti najavljeni su za 5. oktobar. Muriz Memić, koji na ulici 2,5 godine traži istinu o stradanju svoga sina, tvrdi da je presuda kantonalnog suda u Sarajevu pokazala da je bio u pravu kada je tvrdio da je Dženan ubijen, a da u zataškivanju tog učestvuju i nadležne policijsko-pravosudne institucije. Tokom svoje borbe Muriz Memić je od VSTV-a zatražio da izrekne disciplinske mjere svim tužiocima koji su radili na ovom slučaju. Od OHR-a, odnosno visokog predstavnika Valentina Incka, s kojim se susreo u dva navrata, da se uključe u cijeli slučaj. Uz tvrdnju da ima nove dokaze o ubistvu Dženana, Muriz Memić od državnog tužilaštva traži da preuzme predmet. Sve se zna, sud je dokazao, ja 2,5 godine pričam, sud je to potvrdio da sam ja u pravu, nije bila saobraćajna nesreća. Znači, trenutno me ne zanima ubica, zanima me nerad institucija i što nema niko hrabrosti od nadležnih da ovo dovede do kraja. Državno tužilaštvo je formiralo predmet, od toga ja nemam ništa. Nek pokrijenu istragu, nek saslušaju koga treba, nek uhapsi Alisu i Dalidu i slučaj je riješen za 24 sata. Ako neko potura lažne dokaze, a sakriva one prave, onda to nije borba za istinu i pravdu, onda je to borba protiv korumpiranog sistema. I mislim da je to moto ovih protesta i razlog zbog čega ih gospodin Muriz Memić zakazuje. Uz povike "pravda, lopovi, ubice", okupljeni građani su poručili da pravda mora biti zadovoljena i istina o smrti Dženana konačno otkrivena. Glavni razlog našeg dolaska je ovdje pravda, zadovoljavanje pravde, pa kakva god ona bila, ali pravda mora da bude zadovoljena. I ne smijemo stati na tome. Ovo je nepravda, korupcija, bezvlašće. Jer naša djeca sad nisu sigurno ovdje na ulici da hodaju. Ovo što nam rade, ovo nije u redu. Ovo su svi kriminalci ovdje u sudu, u kantonu, u policiji, svugdje. Pravda za našu djecu, ubice u zatvor. I poručila bi narodu bosanskom napaćenom da ustane, da se bori. Dženan Memić stradao je 8. februara 2016. godine u Velikoj aleji na Iliđi, a preminuo je nekoliko dana kasnije. Okolnosti pod kojima je stradao nikada nisu do kraja rasvjetljene, a uz brojne nelogičnosti cijeli slučaj postao je kontroverzan zbog činjenice da je kvalifikacija samog krivičnog djela mijenjana iz saobraćajne nesreće u ubistvo da bi se na kraju ipak sudilo za saobraćajnu nesreću. Bračni i vanbračni drugovi, braća i sestre, djeca, biološka ili usvojena optuženih za krivična djela ne mogu biti kažnjena ako im pomognu u prikrivanju ili bijegu sa mjesta zločina. Na to mogu računati i njihovi branioci, ljekari ili vjerski ispovjednici. Nedavna oslobađajuća presuda Sari Sefić, sestri Sanjina Sefića, osuđenog da je skrivio saobraćajnu nesreću u kojoj su smrtno stradale dvije djevojke, otvorila je pitanje treba li protiv srodnika uopšte pokretati postupak ako se unaprijed zna da ih zakon štiti. Slična dilema postoji još od presude Armini Milić majci Ademira Lejlovića, mladića koji je bio pomagač u ubistvu Denisa Mrnjavca, optužene da je pomogla svome sinu da sakrije bokser kojim je Mrnjavac pretučen. Međutim, bivši sudija i advokat Vlado Adamović misli da dilema ne bi trebalo biti. Krivični zakon federacije predviđa oslobođenje od kazne, ali ne i od krivičnog progona.
Oslobođenje od krivičnog progona i oslobođenje od kazne su dvije različite stvari, dva različita instituta i zakon tačno propisuje kad je šta moguće. Dakle, u ovom slučaju je zakon jasan. Počinilac krivičnog djela koji je blizak srodnik, odnosno vjeroispovjednik, advokat i tako dalje, će se osloboditi od kazne. To ne znači da će se osloboditi od utvrđivanja krivične odgovornosti. Da je drugačije, onda ne bi uopće imalo smisla podizati optužnice i voditi procese protiv srodnika koji su počiniocima krivičnih djela pomogli u bijegu ili skrivanju dokaza. Zakonom je propisano da se isti mogu oglasiti krivim, ali se oslobađaju od kazne. Tako je u konkretnom slučaju, kada govorimo o slučaju Sejefić, i predloženo u optužnici tužiloštva kantona Sarajevo, a što se odnosi na optuženu Saru Sejefić. Tek nakon što bude izrađen pisani otpravak presude u predmetu Sejefić, bit će jasno čime se rukovodilo sudsko vijeće kada je optužbi oslobodilo Saru Sejefić. Međutim, javno izneseni dio obrazloženja otvara najmanje jednu dilemu. Na osnovu člana 299 stav 1 tačka a Zakona o krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, a u vezi sa članom 346 stav 5 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, optužena Sejefić Sara, krivični podaci kao u spisu, te člana 299 stav 1 tačka c Zakona o krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, optuženi Alić Dina, krivični podaci kao u spisu, Salihović Amar, krivični podaci kao u spisu i Niši Salih, krivični podaci kao u spisu, oslobađaju se od optužbi. U prvom redu zbog člana 299 stav 1 tačka a na koju se pozivao sud. Ovaj član podrazumijeva da će osoba biti oslobođena optužbi ako djelo za koje je optužena nije zakonom propisano kao krivično djelo. Ovdje to nije slučaj. Pomaganje u bijegu sa mjesta nesreće koju je njen brat prouzrokovao jeste krivično djelo. Više informacija nismo mogli dobiti ni u kantonalnom sudu u Sarajevu gdje nam je rečeno da neće komentirati sudske odluke. Svijet. U sukobima katalonskih separatista i policije u Barceloni je povrijeđeno 14 osoba, 6 ih je uhapšeno, saopćile su vlasti Katalonije. Pristalice nezavisnosti Katalonije su se nekoliko puta sukobile s policijom dok su demonstrirale protiv skupa čiji učesnici traže povećanje plata pripadnika španske policije. Protest je postao nasilan kada su katalonske policajce napali separatisti koji su se pokušali približiti protestu u organizaciji nacionalne policije. Gotovo 2000 policajaca, pripadnika nacionalne policije i civilne garde izašlo je na ulice u znak podrške prošlogodišnjoj policijskoj operaciji protiv referenduma o nezavisnosti Katalonije. Potres magnitude 7,5 stepeni prema Richteru i tsunami koji su pogodili indonezijski otok Sulawesi doveli su do katastrofalnih ishoda. Prema službenim podacima, tsunami praćen visokim valovima pogodio je grad Palua, a najmanje 400 osoba smrtno je stradalo. Više od 540 povrijeđenih nalazi se u bolnicama, a strahuje se da bi broj smrtno stradalih mogao biti puno veći budući da su mnogi u kritičnom stanju dok broj nestalih još nije poznat. Prekinute su telefonske veze i nema struje pa je otežano koordiniranje akcije spašavanja. Na teren je poslana i vojska koja prevozi medicinske timove i lijekove. Za sada nema informacija iz grada Dongala koji je bio pogođen potresom i u kojem živi više od 600.000 stanovnika. Pred kraj još jedna vijest iz naše zemlje. U Narodnom pozorištu Sarajevo svečano je otvoren 58. internacionalni teatarski festival MES. Festival koji njeguje različitosti i postiče razvoj pozorišne umjetnosti, ove godine će ugostiti 500 umjetnika iz cijelog svijeta. Prva predstava koju je publika pogledala nosi naziv ovogodišnjeg mota Otvoreni za sve Konstance Makras. Ovogodišnji program sastoji se od 23 predstave iz 17 država, a osim toga važan dio programa čini i MES forum. Mali MES i forumi su posebno nam bitan program, Mali MES zbog najmlađe publike i forumi koji zapravo će biti razgovori u kontekstu predstava koje će biti postavljene, kao bavit ćemo se raznim temama koje su upravo inspirirane. Na primjer, predstavom Otvorene za sve, razgovarat ćemo o tome ko kreira pretraze u 21. stoljeću. Jako nam je važno da će u tim razgovorom učestvovati pored aktera predstava i drugi članovi akademske intelektualne zajednice Sarajeva. Toliko u Dnevniku. Za kraj pogledajte vremensku prognozu. Doviđenje. Dobro večer. Danas je u Bosni i Hercegovini prevladavalo oblačno vrijeme.
Najviša dnevna temperatura iznosila je 20 stepeni koliko je izmjerena u Mostaru. Sutra će biti umjereno do pretežno oblačno. Po kotlinama i uz riječne tokove moguća je magla i niskana oblaka. Tokom dana povećanje oblačnosti, a krajem dana moguća je kiša u većem dijelu Hercegovine. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarnje temperature kretat će se između 2 i 7, a na jugu do 12. Dok će dnevne temperature varirati između 12 i 17, a na jugu i do 22 stepena. U glavnom gradu sutra oblačno. Meteorolozi prognoziraju maksimalnih 14 stepeni. U naredna 3 dana očekuje nas umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Najviša dnevna temperatura iznosit će 19 stepeni i to na jugu zemlje. Pratili ste vremensku prognozu. Ostanite uz program Federalne televizije.